u 2016. godini realizujemo jedan projekat koji je odobren od strane Kancelarije za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije na pod nazivom Inkluzija Roma i Romkinja u sektoru bezbednosti ka većoj prolaznosti na osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici. Kao što sam malo pre rekao, navedeni projekat je podnet od strane Policijske asocijacije Ruske policajci i romske nacionalnosti, Kancelarije za ljudske i manjinska prava. Eto, uz nesebično razumevanje od strane Kancelarije Vlade Republike Srbije za ljudske i manjinska prava, i ove godine su nam izašli u susret sa iznosom od 700.000 dinara, a sve u cilju da pripadnici i pripadnice romske nacionalne manjine u narednom periodu budu u većem broju zastupljeni u sektoru bezbednosti Republike Srbije. Mi u mesecu martu i početkom aprila organizujemo u 6 policijskih uprava pripremne radionice. Kao osnovni cilj realizacije ovog projekta su poboljšanje informisanosti mladih Romkinja i Roma o uslovima i proceduri prijema na osnovnu policijsku obuku, kako bi se poboljšao broj potencijalnih kandidata romske nacionalnosti na narednim konkursima za prijem policijskih službenika u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srbije. Zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije, uz nesebičnu pomoć Kancelarije za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije i misije OEBS-a u Srbiji, mi realizujemo drugu godinu ovakav projekat, a sve u cilju da bi se povećala ta prolaznost pripadnika i pripadnica romske nacionalne manjine u sektoru bezbednosti.